Idemo u Brčko, grad rukometa. Tamo imaju dvije ekipe i međunarodni turnir koji je u toku. I sve bi bilo u redu da se domaći klubovi sve pred gostima nisu posvađali. Ono što sport ne bi trebalo da bude, pokazali su Lokomotiva i Jedinstvo. Dva brčanska rukometna kluba su sve samo ne jedinstveni. Prekipilo je na međunarodnom turniru gdje organizator Lokomotiva nije dozvolila članovima Jedinstva da se takmiče. Ni kao klub, ali ni kao takmičari novosadskog kampa Rastima. Gospodin Goran Vasić, predsjednik rukometnog kluba Lokomotiva i organizator ovog turnira, naveo da ukoliko naša djeca bude učestvovala za kamp, da će oni da stave ultimatum i da će zabraniti učestvovanje samog rukometnog kampa, odnosno ekipe rukometnog kampa Rastimo. Kod organizatora turnira druga priča. U Lokomotivi kažu da ne znaju o čemu Ignić priča. Ispred kluba i ispred organizacionog odbora niko nije uputio nikakav dopis kampu da nijedan igrač Jedinstva ne može da nastupi. Ja, ako je neko uputio, volio bi da ga vidim, a mislim da taj dopis nije bio, niti će ga biti. Prepucavanja dva kluba počela su ranije preko lokalnih portala. U sve je uvučeni gradonačelnik Brčkog. Anto Domić kaže, niti sam lukjao, niti mirisao. Ja nemam nikakvog utjecaja, niti bilo kakvog učešća u bilo kakvom trijažiranju ili određivanju tko može, tko ne može učestvovati na ovom turniru. Niti me to interesira, niti bih se bavio s tim. Zato čelnici klubova ne odustaju. Lokomotiva je policiji prijavila Jedinstvo zbog navodnih prijetnji da će spriječiti održavanje turnira.